Oko 392.000 konvertibilnih maraka rasporedit će se organizacijama i udruženjima za podršku realizacije projekata koji za cilj imaju prevenciju siromaštva i podrške materijalno neobezbijeđenim pojedincima i porodicama putem organizovane ishrane i paketa pomoći i drugih vrsta usluga i podrške. Zatim podrške djeci i mladima sa višestrukim i najtežim oblicima invaliditeta kroz provođenje procesa habilitacije i rehabilitacije, kao i osnaživanje osoba sa invaliditetom, njihovo zapošljavanje i drugi oblici usluga i podrške ovih lica. Sredstva su planirana i za podršku pojedincima i porodicama koje zbog posebnih okolnosti trebaju podršku putem savjetovanja, usluga sigurne kuće, specifičnih tretmana i drugih van institucionalnih oblika zaštite koji jačaju instituciju porodice, te poboljšanje kvaliteta življenja starijih lica putem van institucionalnih usluga i drugih oblika podrške. Naš je prvenstveni cilj da pokušamo osobama u stanju socijalne potrebe koja nemaju, mi smo svjesni da ljudi nemaju, znači da obezbijedimo makar onaj dnevni obrok. I to je po nama prioritet, svih prioriteta. Ili kroz organizovanu ishranu ili kroz dostavu paketa na kućnu adresu od strane ove organizacije. I za ove organizacije, pošto se broj svakodnevno povećava, znači za ove koji se bave ovim poslovima, planirali smo veći dio ovih sredstava u iznosu od nekih 315.000 konvertibilnih maraka, iako smatramo da je i to nedostatan iznos kojim ćemo finansirati ovaj problem rastući u Tuzlanskom kantonu. Trenutno stanje kada su u pitanju socijalne kategorije zahtjeva daleko više sredstava od izdvojenih, smatra resorni ministar. Međutim, kantonalni budžet je ograničen. Ipak za socijalna davanja ide oko 10% budžeta Tuzlanskog kantona. Ministar napominje da svi potencijalni korisnici sredstava mogu aplicirati na javni poziv u roku od 3 sedmice od dana objavljivanja poziva. Više informacija o javnom pozivu nalazi se na zvaničnoj internet stranici vlade Tuzlanskog kantona.